Pitanja i odgovori. Fetva Jemin je povjerenik za fetve. On po ovlaštenju Rejsul Uleme, koji ima funkciju vrhovnog muftije islamske zajednice, odgovara na postavljena pitanja iz oblasti islamskog prava i komunicira sa javnošću u navedenom domenu. Fetva Jemina imenuje Rejsul Ulema. Za ovu funkciju potrebno je visoko islamsko obrazovanje u oblasti islamskog prava. Na pitanja odgovara Fetva Jemin islamske zajednice dr. Ahmed Efendija Purdić. S obzirom da skupljam sredstva za hadž, da li sam dužna dati zekat na ušteđevinu koja prelazi iznos nisaba? Izdvajanje zekata i obavljanje hadža su temeljne islamske dužnosti i jedna drugu ne isključuju. Uvjeti obaveznosti izdvajanja zekata su, pod 1, da je ušteđevina dostigla nivo nisaba i pod 2, da imovinu u visini nisaba posjedujete godinu dana, a računa se hidžreska godina. Prema tome, ukoliko se kod vas stekli uslovi obaveznosti izdvajanja zekata, dužni ste tu obavezu ispuniti, jer obaveznost zekata je vezana za posjedovanje imovine u visini nisaba, a namjera da se ta imovina troši u korisne svrhe, u vašem slučaju obavljanje hadža, ne oslobađa vas te obaveze. Kada bi namjera trošenja ušteđevine u dobre svrhe oslobađala izvršavanje obaveze zekata, onda gotovo niko ne bi bio zekatski obveznik, s obzirom na to da veliki broj ljudi štedi novac za projekte koji su korisni za njih lično ili njihove bližnje. Na zekat ne treba primarno gledati kao na trošak i financijsku obavezu, nego prije svega kao na vjersku obavezu kojom osoba izvršava Božju naredbu, a ujedno čisti svoj imetak, štiti ga i oplemenjuje. Uzvišeni Allah je rekao Muhammedu alejhi selam: "Estaizu billah, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Uzmi od dobara njihovi zekat da ih njime očistiš i blagoslovljenjem ih učiniš. A Allahu poslanik alejhi selam se zakleo da sadaka, to jest zekat, neće umanjiti imetak. Prema tome, izdvojenim iznosom nećete značajno materijalno umanjiti svoju ušteđevinu, jer se jednom godišnje izdvaja 2,5% od ukupnog iznosa, ali ćete tim izdvajanjem zekata svoju imovinu učiniti blagoslovljenom i zaštititi je.